Ove godine festival je karakterističan po izuzetno velikom broju kandidata. Prijavljena su 182 takmičara, a žiri čini 41 stručnjak iz cijelog svijeta iz oblasti harmonike, klavira i kamerne muzike. Učesnici će se takmičiti u nekoliko disciplina, od najmlađih takmičarskih kategorija do studenata master studija. Jako je bitno istaći da ove godine, znači skupa gosti, dakle i takmičari i članovi žirija, dolaze iz 17 različitih zemalja svijeta i u tom smislu ovo je rekordna godina. Dakle, negdje je taj online format pružio mogućnost i ljudima iz Kine, iz Japana, Portugala i tako dalje koji su udaljeni od nas, da mogu da se prijave i da pokažu ono što znaju, što nam je jako drago. Takmičari za harmoniku učestvuju u 17 takmičarskih kategorija koje ocjenjuje 19 članova međunarodnog žirija iz Rusije, Njemačke, Slovenije, Srbije i Bosne i Hercegovine. U okviru festivala održava se treće međunarodno takmičenje pijanista organizovano u 18 kategorija. Pored takmičarskog, neizostavan je revijalni dio festivala koji će publici priuštiti koncerte renomiranih umjetnika. Svi koncerti se održavaju online u terminu od 20 sati koje zainteresovani mogu pratiti na YouTube kanalu Muzičke akademije. Revijalni dio programa je također veoma bogat. Ove godine će nam se solističkim koncertom predstaviti već čuveni, poznati akordeonista kolega Vladimir Blagojević iz Srbije. Vladimir Blagojević će imati jedan specifičan program koji se sastoji od isključivo domaćih autora, u okviru koga će biti i nekoliko premijernih izvođenja. Završni koncert je koncert pobjednika i sastojaće se od dva dijela. Jedan će održati pobjednici harmonikaških kategorija, dok će drugi dio održati pobjednici pijanisti.